Reč univerzitet predstavlja skraćenicu izvedenu iz latinske rečenice universitas magistrorum et scholarum, što u prevodu znači zajednica profesora i učenika. Na području jugoistočne Evrope često se umjesto reči univerzitet upotrebljava i izraz sveučilište. Uopšteno, univerzitet predstavlja instituciju visokog obrazovanja, koja dodeljuje akademske rangove. Pojmovi univerzitet i fakultet nisu sinonimi i ne smeju se nikako mešati, jer fakultet u stvari predstavlja samo najjednostavnije rečeno odeljenje određenog univerziteta. Najcenjeniji univerziteti sa prostora bivše Jugoslavije su Slovenački univerzitet u Ljubljani, univerziteti u Beogradu i Novom Sadu u Srbiji, Hrvatski univerzitet u Zagrebu, Bosansko-Hercegovački univerziteti u Sarajevu i Banja Luci, kao i Makedonski univerzitet Ćirilo i Metodije iz Skopje. Iako su pojedini od ovih univerziteta stariji po 100, 250 i čak 350 godina, nisu ni blizu najstarije kontinuiranog univerziteta na svetu. U današnjoj epizodi skočit ćemo do Afričke kraljevine Maroko, tačnije grada Fes, i saznati istoriju najstarijeg univerziteta na svetu, Al-Karawiyyin. Kraljevina Maroko je država koja se nalazi na području Severne Afrike, u regiji poznatoj kao Magreb. Islamsko osvajanje u ovoj regiji počelo su u 7. veku, a do Maroka stižu krajem 8. veku. Islamski osvajači su sa sobom doneli svoj jezik i svoju veru. Upravo u tom periodu krenuo i napredak islamske nauke. Godine 859. Fatima al-Fihri, potomak slavne arapske porodice Kureši, osniva medresu, u bukvalnom prevodu mesto podučavanja ili školu, a u ovom slučaju može da označava čak i fakultet, koja će kasnije postati jedna od najznačajnijih duhovnih i obrazovnih centara muslimanskog sveta. Samo ime univerziteta prevedeno sa arapskog jezika glasi Univerzitet naroda iz Keruan. Keruan predstavlja provinciju u današnjem Tunisu, u kojoj je rođena osnivačica ovog univerziteta. Kao što je već i rečeno, univerzitet sa medresom osnovala je Fatima al-Fihri, ćerka bogatog trgovca po imenu Mohamed al-Fihri. Porodica al-Fihri doselila se iz Keruana u Fes početkom 9. veka i pridružila se zajednici drugih emigranata sa tog prostora naseljenih u zapadnom delu grada. Fatima i njena sestra Mariam, obe visoko obrazovane, nasledile su veliko bogatstvo svog oca. Fatima je obećala da će celokupno nasledstvo potrošiti za izgradnju džamije posvećene keruanskoj zajednici. U to vreme grad Fes bio je glavni grad prve marokanske islamske države pod dinastijom Idrizi. U 10. veku Idrizitska dinastija pala je sa vlasti, a Fes je postao deo spora između Fatimidskog i Kordopskog kalifata. Tokom ovog perioda univerzitet Al-Karawiyyin je sve više dobijao na svom prestižu. Događaj koji je najznačajnije uticao na razvoj Al-Karawiyyina desio se između 918. i 933. godine, kada je hutba, odnosno molitva petkom, prebačena iz džamije Idriza II. U džamiju Al-Karawiyyin, što je značilo da ova džamija postaje glavna u Maroku. Nakon ovoga džamija i njene obrazovne institucije uživale su sve veće i veće poštovanje političke i intelektualne elite. U univerzitetskoj biblioteci koju je osnovao sultan Abu Inan Faris 1349. godine prikupljen je veliki broj značajnih rukopisa. Među najdragocenijima koji se i danas nalaze u biblioteci svakako su spisi Al-Muvata, čuvenog Malika ibn Anasa, pisani na pergamentu od gazele, Sirat ibn Ishak, kopija Kurana sultana Ahmada al-Mansura iz 1602. godine i originalni primjerak Ibn Kaldunove knjige Al-Ibar. Mohamed al-Idrizi, kartograf iz 12. veka, za koga se smatra da je pravio karte koje su direktno pomogle evropskim istraživačima renesansnog perioda, boravio određeno vreme u Fesu, što sugeriše da je verovatno pohađao ili radio na univerzitetu Al-Karawiyyin. Medresa je iškolovala brojne naučnike koji su snažno uticali na islamski svet. Među njima su i Ibn Rushd al-Sabt, Mohamed ibn al-Fasi, Abu Imran al-Fasi, Leo Africanus i mnogi drugi. Među gostima koji su posjetili univerzitet bili su istaknuti hrišćanski intelektualci, kao što su Nikolas Kleinerc i Gerbert de Aurillac, koji je kasnije postao papa Silvester II.
U vrijeme kada je Maroko postao francuski protektorat 1912. godine, Al-Karawin doživljava nazadovanje u svom statusu kao religijski centar od svog vrhunca tokom srednjeg veka. Ipak sam univerzitet zadržao je donekle svoj značaj jer se ovdje obrazovala sultanova administracija. Obrazovna institucija bila je striktno podijeljena po društvenim slojevima, odnosno etnička pripadnost, podjela na Arape i Berbere, socijalni status, lično bogatstvo i regionalna pripadnost određivali su u kojoj grupi će biti koji student. Francuska administracija sprovela je brojne strukturne reforme između 1914. i 1947. godine, ali nije uspjela da unapredi tradicionalna učenja poštovanih ulema, odnosno religijskih eksperata. U isto vrijeme broj studenata na Al-Karawinu počeo je da se smanjuje, pa je 1922. godine na univerzitetu bilo svega 300 studenata, pošto je marokanska elita počela da šalje svoju djecu na proevropske i proameričke univerzitete po drugim marokanskim gradovima. 1947. godine Al-Karawin je po prvi put integrisan u državni obrazovni sistem, ali je tek kraljevskim dekretom nakon nezavisnosti 1963. godine medresa konačno transformisana u univerzitet pod nadzorom Ministarstva obrazovanja. Stara medresa je zatvorena, a novi kampus otvoren je na mjestu gdje se nalazila kasarna francuske vojske. Dekan univerziteta se nalazi u Fesu, a osnovana su još tri fakulteta: Fakultet islamskog prava u Fesu, Fakultet arapskih studija u Marakešu i Teološki fakultet u Tetuanu. Uvedeni su savremeni kurikulumi i udžbenici, a poboljšana je i profesorska praksa. Nakon reformi 1965. godine, Al-Karawin je zvanično preimenovan u Univerzitet Al-Karawin. Prema UNESCO i nizu drugih relevantnih institucija, Al-Karawin se od svog osnivanja smatra univerzitetom. Iako taj naziv nije dobio sve do 1965. godine, zbog toga što su u pojedinim izvorima srednjovekovne medrese opisane kao univerziteti. Upravo iz tog razloga Al-Karawin se smatra najstarijim univerzitetom na svijetu. Prema Yahya Pahlaviciniju, univerzitetski model se nije proširio na područje Europe sve do 12. veka, a pre toga je postojao u islamskom svijetu, osnivanjem upravo Al-Karawina u 9. veku. Prema sajtu Enciklopedije Britanika, modeli univerziteta su postojali u pojedinim delovima Azije i Afrike, značajno pre uspostavljanja prvih evropskih srednjevekovnih univerziteta. Međutim, ovdje dolazimo do ozbiljnog sukoba mišljenja. Veliki broj istaknutih naučnika smatra da je srednjevekovni univerzitet institucija svojstvena samo za područje hrišćanske Europe, tvrdeći da je prvi univerzitet osnovan u zapadnoj Europi, tačnije u Bolonji 1088. godine. Jacques Verger smatra da je, iako naučnici termin univerzitet povremeno primjenjuju na medrese iz praktičnih razloga, uspostavljanje evropskih univerziteta donijelo pravu razliku između srednjovekovnih visokih škola i da se zbog toga oni moraju smatrati prvim modernim univerzitetima. Pojedini istraživači skreću pažnju na to da je Al-Karawin tek nakon Drugog svjetskog rata zvanično dobio naziv univerzitet i da je svoju nauku bazirao samo na izučavanju islamskog prava, a da su drugi predmeti bili zapostavljeni. Na čijoj god strani da se nalazite, ono što moramo da prihvatimo da je zvanično, po UNESCO i Guinnessovoj knjizi rekorda, najstariji univerzitet na svijetu upravo Univerzitet Al-Karawin iz Fesa, Maroko. Nadam se da vam se svidio video. Za još ovakvog sadržaja pritisnite dugme subscribe i kliknite na zvono za obavještenje. Slični video o zanimljivostima iz cijelog svijeta objavljivat će se svake srede. Veliki pozdrav, do sljedećeg gledanja!